Vraćamo se požarima u Crnoj Gori. Naš gost Jaco Vulević iz službe za zaštitu i spašavanje opštine Bar. Gospodine Vuleviću, za početak, kakva je trenutna situacija u okolini Bara? Da li su požari ugašeni ili su i dalje aktivni? Trenutno su naše ekipe angažovane samo na požaru u predjelu Črvanj, koji je počeo juče poslije podne i vrše saniranje posljedica požara. Drugih aktivnih požara nemamo. Kolika je bila površina zahvaćena požarom? Pa oko nekih 20 hektara. Gospodine Vuleviću, znači, recite. Koja pod šumom i mediteranskim rastinjem. Koliko je bilo teško organizovati gašenje požara s obzirom na nepristupačnost terena? Šta je bio najveći problem? Pa najveći problem je bio da se organizuju vozila i ekipe da zaštite kuće. Zbog strmog terena požar je išao veoma brzo prema vrhu brda i tu smo morali da postavimo ekipe da štite veliko naselje Peranovića, oko kojih je gusta šuma. Ista priča kad je promijenio vjetar smjer se dešavala i sa naseljem Zeleni pojas, koji se nalazi desno prema Baru od početka požarišta, a kasnije promjenom vjetra bio ugrožen naselje Ratac koji se nalazi prema Sutomoru. Najveći problem je bio organizovati ljude, obezbijediti vodosnadbijevanje vozila i iskoristiti ljude i materijalne sredstva u najboljoj mogućoj mjeri. Kada je reč o ovakvoj vrsti požara, koliko je značajno imati pomoć helikopterske službe Vojske Crne Gore pri njihovom gašenju i koliko bi vam mogli biti od pomoći kanaderi koje Crna Gora nema? Pa u našem poslu svaka pomoć je dobrodošla. Bili to helikopteri ili kanaderi, sve što može da pomogne ljudima i da ljudi budu sigurni i da brže riješe problem je dobrodošlo. Dakle, kada je situacija takva, kada je reč o požarima koji izbijaju na nepristupačnom terenu, pretpostavljam da je vrlo važno imati upravo tu neophodnu pomoć iz vazduha. Pa jeste. Bilo bi idealno kada bi baš na tim nepristupačnim terenima bili odmah angažovani vazduhoplovi koji bi nama smanjili napor i ubrzali gašenje. Gospodine Vulović, u pojedinim naseljima došlo je do prestanka napajanja električnom energijom. Kakva je trenutna situacija, odnosno imate li informaciju ukoliko struje još nema, u kom vremenskom periodu bi mogla situacija po tom pitanju da se stabilizuje? Ja nemam te informacije, ali vidim da su ekipe CEDIS-a na terenu i da saniraju posledice. I evo za sam kraj, vrelo leto, suša je pogodila ceo region, imajući sve to u vidu, preti li opasnost od ponovnog izbijanja novih požara s obzirom na aktuelne vremenske uslove? Pa što se tiče izbijanja novih požara i aktuelnih vremenskih uslova, ovo su idealni uslovi za izbijanje tih akcidenata, tako da postoji uvijek mogućnost, ali bilo bi lijepo kada bi građani vodili računa, jer sa svojim nemarnim postupcima dovede u opasnost druge ljude, tuđu imovinu kao i živote samih spasioca. Hvala vam puno, gospodine Vuleviću, na ovom uključenju uz apel građanima da vode računa o onome što rade u prirodi i tako zaštite i sebe i druge od eventualnih požara. Hvala još jednom.